Bosna i Hercegovina je najpogođenija država minskim problemom u Europi, stoga je Centar za uklanjanje mina u BiH povodom 4. aprila Međunarodnog dana borbe protiv mina uputio apel stanovništvu da ne ulazi u obilježena i minski sumnjiva područja. Iz BiH Maka se navodi da je od 1996. godine do danas kroz operacije netehničkog izviđanja vraćeno 3140 km kvadratnih. Trenutna veličina sumnjive opasne površine u BiH iznosi oko 2,1% površine. U Bosni i Hercegovini je još uvijek zaostalo oko 75.000 do 80.000 mina. Minski problem prisutan je u 129 opština, odnosno gradova, i 1398 je ugroženih mjesta. Kontaminiranost minama direktno utječe na sigurnost oko 545.000 stanovnika, odnosno 15% od ukupnog broja stanovnika u Bosni i Hercegovini. U posljeratnom periodu BiH je od mina stradalo 1756 osoba, od čega 613 osoba smrtno. Od toga je 185 žrtava bilo žene, a 250 žrtava su bila djeca. Prilikom obavljanja poslova humanitarnog deminiranja u BiH je stradalo 127 deminera, od čega 51 deminer smrtno. Na području općine Lukavac do sada je stradalo 12 lica, a deminirano je oko 3,5 kvadratnih kilometara. Ostalo je još da se uklone mine sa površine od oko 13 kilometara kvadratnih. Na području općine Lukavac ima još mnogo rizične površine i predstoji nam znači još mnogo posla u ovoj oblasti. Preciznije rečeno, znači u posljeratnom periodu mi smo uspjeli da deminiramo 100 projekata deminiranja u površini od 3,5 km kvadratnih, a ostalo nam je još 13 km kvadratnih. Znači predstoji nam još značajan posao. U ovoj oblasti, znači u deminiranju, država je, da kažem, generalno zakazala. Nemamo pomoći od strane države, čak ni od strane federacije, od kantona u vrlo maloj količini. Finansiranje ovih poslova se isključivo vrši stranim donacijama i preko međunarodnih donatorskih fondova kao što je ITF iz Ljubljane, a značajan dio sredstava izdvaja i općina Lukavac. Mi svake godine izdvojimo 100.000 konvertibilnih maraka za sufinansiranje ovih poslova, međutim to je jako malo, obzirom da su ovi poslovi jako skupi i iznosi su znači milionski za ove radove. Otprilike cijena deminiranja je sad po metru kvadratnom oko 3 km, znači ako uzmete u obzir ovo što sam rekao da je nama ostalo još 13 km kvadratni, znači to su desetine miliona koji su potrebni da se općina Lukavac očisti od mina. Dakle, 2% teritorije Bosne i Hercegovine još uvijek je zagađeno minama, a nova strategija deminiranja kaže da bi taj posao trebao da se završi do 2025. godine. Početkom ove godine usvojena je ta nova strategija za deminiranje do 2025. a Europska unija će sa svoje strane pružiti potporu realizaciji ovih aktivnosti sa sredstvima od 10 miliona eura. Ministarstvo civilnih poslova u BiH u saradnji sa Komisijom za deminiranje u BiH i Centrom za uklanjanje mina u BiH, a uz podršku ambasade Švicarske i razvojnog programa Ujedinjenih nacija, organizovalo je danas u Sarajevu obilježavanje Međunarodnog dana svjesnosti opasnosti od mina i pomoći u protivminskoj akciji. Događaj je propraćen i izložbom Moj život s minama, koja pokazuje portrete predstavnika vlasti za protivminsku akciju, deminera, žrtve mina i druge ljude uključene u rješavanje ovog problema u Bosni i Hercegovini.